Grad Banja Luka u okviru Evropske sedmice mobilnosti podržava naravno svaki vid razvoja urbane mobilnosti, odnosno biciklizam je nešto što je najpotrebnije i za što imamo najveći potencijal ovdje u Banja Luci i u skladu s tim smo organizovali nagradnu igru i dodijelit ćemo 100 besplatnih karata za korištenje BL Bike servisa gdje će imati naši građani paket da na 5 lokacija u gradu gdje su postavljeni terminali mogu da uzimaju i naravno ostavljaju te bicikle i na taj način smo još jednom pokazali da je to naše opredjeljenje i u narednom periodu sve infrastrukturne projekte koje radimo, odnosno velike saobraćajnice, planiramo izgradnju biciklističkih staza i to je nešto što, na čemu smo radili do sada i radit ćemo u narednom periodu. 2022. godina je najznačajnija godina za ovaj grad kada je u pitanju urbana mobilnost. Prvi put imamo sistemske mjere, sistemske odluke. Ono što možemo da najavimo da u ovom trenutku grad završava strategiju urbane mobilnosti kao jedan od najznačajnijih dokumenata koji će dati smjernice kako da se razvija saobraćaj u Banja Luci, kako da se koriste alternativna prevozna sredstva, kako da jačamo naš javni gradski prevoz i naravno kako da pojačamo biciklističku infrastrukturu. Ove sedmice obilježavamo Evropsku sedmicu mobilnosti. Grad je zajedno sa Centrom za životnu sredinu, sa EU infocentrom pripremio značajan program tokom 7 dana. Ono što je najznačajnije gdje pozivamo sve naše sugrađane jeste naravno velika biciklijada koja će se održati 22. septembra o 17 časova. Počinjemo ovdje sa parkinga Kraša i ono što mogu da najavim, rekordan broj nagrade i poklona za sve naše sugrađane, naravno najviše za one najmlađe. Podijelit ćemo preko 20 bicikla za odrasle, za djecu, ali i oko 100 nagrada, simboličnih nagrada za sve učesnike biciklijade. Želim da kažem da ove godine grad je napravio jedan iskorak kada su u pitanju biciklistički parkinzi koje smo do sada radili na javnim površinama. Ovaj put smo se opredijelili da 5 kompleta parkinga za bicikle dodijelimo zevovima. Ovo je jedna od akcija u koju su se najviše odazvali naši sugrađani. Nama pokazatelj da za sljedeću godinu definitivno treba da planiramo sredstva i budžetiramo sredstva za dodatni broj parkinga koje ćemo podijeliti po naseljima. Evo sutra ćemo dodijeliti ovih prvih 5 kompleta parkinga za bicikle za prvih 5 zevova i ja naravno pozivam se da prate sve ono što grad radi jer u narednom periodu tema biciklizma, tema održive mobilnosti će biti jedan od naših prioriteta.